Skupština opštine Laktaši usvojila je nacrt budžeta opštine za 2018. godinu u iznosu od 15,5 miliona konvertibilnih maraka. U odnosu na ovogodišnji budžet najviše je povećana stavka za infrastrukturne projekte. Iako je budžet za narednu godinu za 500.000 maraka viši od ovogodišnjeg, u redovima opozicije nezadovoljni su raspodjelom sredstava. Kažu, iako su sredstva za infrastrukturne projekte veća za 300.000 maraka, budžet je dalje potrošački, a ne razvojni. Nikakvih povećanja za subvencije ozbiljnih nema, za podsticanje proizvodnje naravno nema. Međutim, ohrabruje narod i građane iz Laktaša da su stavke vezane za asfaltiranje puteva i vodovoda povećane za nekoliko puta i to je dobro i zato smo i predložili danas da bilo dobro da izbori budu svake godine, onda bi svi građani bili zadovoljni. Najviše prihoda u budžetu biće ostvareno na osnovu povrata PDV-a, koji nije srazmjeran u odnosu na uplate privrednih subjekata opštine, što predstavlja limitirajući faktor za povećanje budžeta. Naša privreda po osnovu PDV-a uplati preko 150 miliona godišnje, nama se vrati, evo, ovo je godin nekih 6 miliona, idućeg bi trebalo nekih biti 7. To je za jednu opštinu 34 hiljada stanovnika minorno i to se ne može namaći na ovim drugim manje izdašnim prihodima, da tako kažem. Na današnjem zasjedanju razmatrane su informacije o stanju u oblasti osnovnog obrazovanja na području opštine u školskoj 2016-2017. godini i prijedlog odluke o sticanju prava svojine na zemljištu u Laktašima.